I na kraju ono što je zaista i najzanimljivije ovih dana, a to je pisanje medija u vezi sa enormnim bogaćenjem, ličnim i porodičnim bogaćenjem najpoznatijih porodica u Srbiji. Pa tako saznajemo da porodica Krkobabić ima više od 1.800.000 evra samo u nekretninama, da porodica Vučić ima 1.100.000 samo u nekretninama, da porodica Nikolić, kao što smo čuli, vrti 12.000.000 evra, a da ne znamo ni odakle ni kuda odlaze te pare na zovi za humanitarne svrhe, i da evo pomenemo još samo slučaj offshore firme ministra odbrane Zorana Đorđevića, koja je poslovala sa državnom kompanijom Telekom bez ikakvog tendera. Dakle, pitanje za Agenciju za borbu protiv korupcije je sledeće. Da li ovi političari koji su se obogatili na grbači sve siromašnijeg naroda uopšte podležu bilo kakvom ispitivanju porekla imovine, dakle ne samo oni lično, nego sve sa njima povezana lica, jer je valjda danas u Srbiji svakome jasno da oni imovinu ne beleže na sebe, već na svoju najbližu rodbinu. Vreme je dakle da se u Srbiji ispitaju imovina porodica Nikolić, Vučić, Krkobabić, Đorđević i svih aktuelnih funkcionera vlasti koji očito skrivaju svoju imovinu i poreklo svoje imovine. Krajnje je vreme da se ispita ta najviša korupcija, taj najviši kriminal u jednom društvu, državi, a to su korupcija i kriminal na vrhu vlasti, u srcu sistema.